Srbin Aleksandar Kolundžić, 33, zverski je mučen, a potom i ubijen u kući u Golden Beachu, elitnom delu Marbelje, saznaje Kurir. Surova likvidacija, koja je sprovedena po receptu kavačkog klana i grupe Veljka Belivuka, bila je potpuna misterija za špansku policiju skoro godinu dana. Svirepo ubistvo dogodilo se 30. juna prošle godine, a potpuno je rasvetljeno tek nedavno od posebnog odeljenja španske policije koje se bavi ratovima između narko- klanova. Telo muškarca u lokvi krvi, vezanih ruku i nogu i sa torbom preko glave, pronašao je vlasnik kuće koji je ubijeni iznajmio. Navodno, nekoliko dana se nije čuo sa stanodavcem, pa je otišao da vidi šta se dešava. Kako pišu lokalni mediji, vlasnik stana je došao u kuću, pokucao na vrata, pozvao stanara, ali pošto se nije odazvao, odlučio je da pogleda kroz prozor i dodaju da je tada usledio potpuni šok. Video je da je njegov stanar vezan za metalnu stolicu, da je oko njega lokva krvi, a na glavi mu je kesa. Odmah je pozvao policiju, prenose mediji. Istražiteljima je bilo jasno da je reč o obračunu sa kriminalnim klanovima sa Balkana, koji godinama ratuju na tlu Španije. Ubijeni kod sebe nije imao dokumenta, što je otežavalo utvrđivanje njegovog identiteta. Očevidaca zločina nije bilo, komšije nisu čule pucnje, niti su primetile nešto sumnjivo. Utvrđeno je da je muškarac bio brutalno mučen pre nego što je ubijen sa 2 hica. Odmah je bilo jasno da on nije Španac, ali da je verovatno iz istočne Evrope, navode španski mediji i dodaju da je istraga, koja je trajala godinu dana, na kraju dovela do hapšenja 4 osumnjičenih. Utvrđeno je da su ubice odnele pasoš iz kuće kako bi otežale identifikaciju preminulog. Španski mediji nisu otkrili identitet ubijenog Srbina, ali beogradski list Kurir tvrdi da je reč o Aleksandru Kolundžiću. Prilikom pretresa mesta zločina pronađena je nemačka boravišna dozvola, pa je španska policija obavestila nemačke kolege koji su kontaktirali njegovu suprugu. Tako se raspleo splet misterioznog zločina. Sudeći po načinu na koji je likvidiran, pretpostavlja se da je Kolundžić još jedna u nizu žrtava rata između zaraćenih kotorskih klanova, škaljara i kavača. Način na koji je ubijen je poznat metod koju koristi kavački klan, posebno njihov beogradski ogranak, koji su do hapšenja u februara pretprošle godine vodili Veljko Belivuk i Marko Miljković. O tome da su pripadnici surovog klana imali poslove u Španiji govorilo se i na suđenju ovoj grupi koje je u toku pred specijalnim sudom u Beogradu. Upućeni tvrde da ovo nije posljednja žrtva u ratu ova 2 crnogorska klana.